Prema podacima do kojih je došla autorka ove izložbe, Dijana Budisavljević je sa svojim saradnicima spasila veliki broj dece srpske nacionalnosti iz koncentracionih logora. Ona je bila Austrijanka, udata za Srbina, koju je Drugi svjetski rat dočekao u Zagrebu. Dijana je vodila dnevnik i knjige, imala podatke o svakom spašenom detetu. Žena po kojoj ova izložba nosi ime je Dijana Budisavljević, danas pomalo zaboravljeno ime srpske istorije, iako je objektivno gubimo ogromnu zahvalnost. Ova hrabra Austrijanka je za vrijeme nezavisne države Hrvatske tokom Drugog svjetskog rata iz logora spasila preko 12.000 pretežno srpske dece i po broju i obimu ova akcija spašavanja predstavlja najveću akciju te vrste u Europi. Dijana Budisavljević je izvodeći ovu humanu akciju često i svoj život dovodila u opasnost. Tada 50-godišnja žena odlazila je u logore Lobograd, Gornja Rijeka, Stara Gradiška, Jasenovac, Mlaka, Jablanac i molila stražare da oslobode decu. Govorila je, ne izlazim dok ne spasim decu, nebitno šta sa mnom učinu. Znala je da je mogu biti, ali to je nije sprečavalo da bude uporna, da stalno ponavlja da neće da ode dok ne dozvole da izvede decu i da deca moraju biti spasena. Autorka ove izložbe koja sadrži fotografije uznemirujućeg sadržaja je Slađana Zarić. Postavka je u Domu vojske otvorena do 15. septembra.